Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Dodik je danas ponovio, opozicija sprema dramatični plan za izbore. Iz opozicije poručuju, Dodik izmišlja basne i bajke za djecu. Nakon velike tragedije na gradilištu u Banja Luci, potpredsjednik Saveza sindikata za privredu Tane Peulić poručuje zaštititi radnike, ne rizikovati pogibiju i zatvor. Bijeljina i Istočni Stari Grad obilježavaju krsnu slavu Svetog Pantelejmona. U Derventi potpisan ugovor za uređenje gerontološkog centra. Izrael ispalio 140 raketa na području Gaze. Vrijeme, sutra sunčano i vrlo toplo, tokom noći pljuskovi. U Bijeljini je danas obilježena slava grada Sveti Pantelejmon na kojoj su prisustvovale brojne delegacije. U svečanoj litiji koja je prošla gradom našle su se delegacije iz 25 bratskih i prijateljskih gradova iz zemalja i regiona, ali i ljuti politički protivnici u Republici Srpskoj, Milorad Dodik i Vukota Govedarica, koji su i predsjednici dvije najveće stranke u Srpskoj, SNSD-a i SDS-a. Iako se radi o slavi grada, pojedinci nisu propustili priliku da i danas razmjenjuju uvrede i politička prepucavanja. Dodik je danas ponovio da opozicija u Srpskoj koji priprema dramatični plan za izbore, dok iz opozicije odgovaraju da Dodik u strahu od gubitka izbora izmišlja priče i bajke za djecu. Komentarišući izjavu predsjednika Srpske i SNSD-a Milorada Dodika da se sprema dramatični plan opozicije u Srpskoj za 6. oktobar, dan pred opšte izbore u BiH, kako bi bili poništeni izbori u Banja Luci, iz opozicije danas odgovaraju da nema nikakvog plana i da neće praviti nikakve mitinge za vrijeme izborne tišine. Ko još u to može da provjeri, ali očigledno je da gospodin Dodik zaista se nalazi u jednoj teškoj poziciji i strah od gubitka izbora za njega zaista predstavlja mnogo. Ja i ako pobjedim i ako izgubim, bit ću isti. Gospodin Dodik ako izgubi, zaista sa jučerašnjim nastupom pokazuje da neće biti isti. Znamo da gubitak vlasti je očigledno za Dodika i za njegovu tu oligarhiju neki vrsta paranoičnog straha od gubitka moći. Gubitka pozicija, privilegija sa kojima su svih ovih godina, pa čak i više od deceniju, izvlačili ogromnu korist za sebe i privatizovali cijelu Republiku Srpsku. I takva vrsta izmišljotina, da kažem, lažnih budalaština je nešto što najmanje priliči nekome koji je danas još uvijek predsjednik Republike Srpske. To što radi on kao predsjednik SNSD-a i predsjednik Republike Srpske, moramo biti iskreni, ravno nekim basnama i bajkama za djecu. Imamo veoma upečatljive informacije o planu opozicije, uvjerava i danas Dodik. Postoji jasna koordinacija sa okupljanjem koje se vrši u Banja Luci sa namjerom da se dovedu u pitanje sami izbor i to je naravno i najava. Ja nisam jedini koji čuo one koji tamo dolaze da neće biti izbor. E kad neće biti izbora, onda je naravno postavlja se pitanje kako on to misli da uradi. I opozicija je jedini način da dovedu u pitanje sami izbor. I želeći da naprave Banja Luku slučajem, nije to vjerojatno želja, ali oni nemaju toliko pameti ovi iz opozicije, ali neki iz Bosne i Hercegovine i neki iz regiona bi željeli da naprave Banja Luka slučaj grad koji bi trebao da se bavi čitav međunarodno zajednice. Ja im sam poručujem da to se neće desiti. Istraživanje javnog mnjenja koje je objavila Banja Lučka alternativna televizija, a koje je, kako se navodi, rađeno krajem jula na uzorku od 3209 ispitanika u Republici Srpskoj, pokazuje da bi navodno 40,2% anketiranih dalo podršku SNSD-u, dok SDS prema tim navodima ima podršku od 20,3%. Ovu anketu prokomentarisao i predsjednik SNSD-a koji je rekao da u istraživanje javnog mnjenja neko vjeruje, a neko ne, te je izrazio mišljenje kako se radi o agenciji koja je i ranije, kako kaže, pogađala izborne rezultate. Naravno razloga da u to ne vjerujemo. Vjerujem, bilo da će čitavu Republiku Srpsku, da je koncentracija i okupljanje naroda oko ideje same Republike Srpske, njene zastave, da je vidljivo i da je veliko i da ne praštaju o drugoj strani u Republiku Srpskoj izdaju koju čine time što favorizuju institucije Bosne i Hercegovine. Posljednje istraživanje koje imaju i oni govori da posebno građani Banja Luke, ljudi u Banja Luci su odlučili da će kazniti
i njega i vladajući SNSD i da preko 60% građana Banja Luke trenutno daje podršku i Mladenu Ivaniću i Vukoti Govedarici. Dodik je ponovio i danas u Bijeljini jučerašnju izjavu da je jedini način da opozicija Srpske nešto uradi na predstojećim izborima u Bosni i Hercegovini jeste da dovedu u pitanje same izbore, želeći da od Banja Luke naprave, kako je rekao, grad slučaj. Predsjednik vlade Republike Srpske Željka Cvijanović rekla je da nema mjesta ni za kakvu promjenu naziva Republike Srpske, te poručila da je Srpska verifikovana Dejtonskim sporazumom sa svojim imenom i prezimenom i svim onim što je važno za jednu republiku. Republika Srpska se zove jasno Republika Srpska i ostaće da bude Republika Srpska. Ona je otvoreno društvo za sve one koji u njoj žele da žive, koji poštuju zakone i Ustav Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Prema tome niko nije ugrožen, izjavila je Cvijanovićeva novinarima u Gradišci na pitanje da prokomentariše izjavu potpredsjednika Srpske Ramiza Salkića o promjeni naziva Republike Srpske. Cvijanovićeva je naglasila da je Salkićeva inicijativa politički trik funkcionera koji dolazi iz SDA, ali da sa druge strane, iako je to stav koji se koristi pred izbore, oni u stvari tako nešto i žele. Pripadnici policijske uprave Banja Luka priveli su u sklopu akcije Snimač jedno lice iz Zemuna zbog sumnje da je počinio 9 krivičnih djela teške krađe na području najvećeg grada Srpske, te time počinio materijalnu štetu od 100.000 maraka. Iz ove uprave ipak danas su istakli da je stanje bezbjednosti u julu mjesecu bilo zadovoljavajuće. Iz policijske uprave Banja Luka danas su se pohvalili uspješnom akcijom kodnog naziva Snimač. Naime, pripadnici ove uprave lišili su slobode 30-godišnjeg mladića inicijala NN iz Zemuna zbog sumnje da je počinio 9 krivičnih djela teške krađe na području najvećeg grada Srpske, te time pričinio materijalnu štetu od preko 100.000 maraka. Nakon zaprimljenih prijava u vremenskom periodu od juna do augusta 2018. godine, da su izvršena krivična djela na području grada u vaspitno-obrazovnim ustanovama, sportskom klubu, vjerskom objektu i drugim objektima na području grada Banja Luke, policijski službenici PU Banja Luka izvršili su analizu prikupljenih tragova sa lica mjesta i dokaza, te u koordinaciji sa okružnim javnim tužilaštvom Banja Luka zaveli akciju kodnog naziva Snimač, koja je rezultirala utvrđivanje identiteta osumnjičenog. Kod njega je pronađen dio otuđenog novca u raznim valutama i predmeti koji mogu poslužiti kao dokaz u krivičnom postupku. Kako saznajemo, ovo lice je opljačkalo i adventističku crkvu u Banja Luci, a od ranije je poznat po višestrukim krivičnim djelima. O njegovom eventualnom pritvaranju odlučit će tužilac okružnog tužilaštva. U julu ove godine evidentirano je ukupno 165 krivičnih djela na području grada, što je prema statističkim podacima za 11% manje nego lani. Od tog broja riješeno je ukupno 79% krivičnih djela. Prijavljeno je 9 krivičnih djela protiv života i tijela, od kojih su najbrojnije tjelesne povrede. Rasvjetljenost ovih krivičnih djela jeste 100%. Evidentirano je jedno krivično djelo ubistvo u pokušaju, koja su rasvjetljena. U posmatranom periodu nije bilo prijavljenih krivičnih djela razbojništva. Znatno je došlo do smanjenja krivičnih djela krađa i to za 34,1%. Zbog zloupotrebe opojnih droga podneseno je 5 izvještaja nadležnom tužilaštvu protiv 6 lica. Za proteklih mjesec dana evidentirana su 64 slučaja narušavanja javnog reda i mira. Kada je riječ o saobraćaju, evidentirano je 336 nesreća u kojima je 5 lica smrtno stradalo. Iz policijske uprave Banja Luka naveli su i da su na području grada pronađena 204 migranta koja su samo prošla kroz grad bez dužeg zadržavanja. Građani banjalučkog naselja Starčevica prijavili su prisustvo migranata, objavila je Radiotelevizija Republike Srpske nakon što je, kako se navodi, potvrđeno od strane građana ovog dijela grada uočena kolona migranata u donjem dijelu Starčevice. Marija Markanović, portparol policijske uprave Banja Luka, rekla je za Nezavisne da su povodom navoda pojedinih portala da su na Starčevici uočeni migranti, policajci obišli širi dio ovog banjalučkog naselja, ali nisu ih pronašli. Markanovićeva je dodala i da nisu dobili nikakvu prijavu građana o prisustvu migranata na Starčevici. Nakon što se prije nekoliko dana desila velika tragedija na gradilištu u Banja Luci, gdje su poginula 2 radnika, saznali smo u Inspektoratu Republike Srpske kakve mjere preduzimaju kako bi zaštitili radnike. Potpredsjednik Saveza sindikata Republike Srpske za privredu, Tane Peulić, istakao je kako je poslodavcima daleko jeftinije da obezbijede mjere zaštite nego rizikovati pogibiju radnika i zatvor.
Za prvih šest mjeseci ove godine u oblasti zaštite na radu nadležna inspekcija Republike Srpske izvršila je preko 1300 kontrola, gdje je poslodavcima izrečeno preko 440 različitih upravnih mjera kojima su nalagali otklanjanja nedostataka i propusta. Za sve nepravilnosti izrečene su novčane kazne u iznosu od preko 145.000 konvertibilnih maraka, rekao je portparol inspektorata Republike Srpske Dušanka Makivić. Kao najrizičnije djelatnosti izdvajaju se građevinarstvo, šumarstvo i drvna industrija, te elektroprivreda u kojima posmatrano po godinama postoji kontinuitet u nastanku povreda na radu. Najčešće nepravilnosti koje inspektori generalno utvrde kada je riječ o provođenju mjera zaštite na radu odnose se upravo na organizovanje poslova zaštite na radu, vršenje periodičnih pregleda sredstava rada, opreme, obezbeđenje upotrebnih dozvola za opremu i mašine, osposobljavanje radnika i druge vrste nepravilnosti. Dodala je Makivićeva kako su se u prvih šest mjeseci ove godine dogodile 4 smrtne povrede na radu te 30 težih povreda. Poslodavci imaju vodeću ulogu i odgovornost u uspostavljanju i primjeni mjera bezbednosti i zdravlja na radu i prije početka rada poslodavac mora radniku obezbijediti svu potrebnu zaštitnu opremu te ga upoznati sa svim mjerama bezbednosti i zdravlja na radu. Potpredsjednik Saveza sindikata Republike Srpske za privredu Tane Peulić rekao je kako se u građevinskim preduzećima mnogo više mora raditi na zaštitnim sredstvima kao i zaštitnoj opremi. I na obezbeđenju kvalitetnih uslova rada, to jest da budu kvalitetne skele na kojim radnici rade, posebno kad rade na visinama, to je s jedne strane. S druge strane, rukovodioci procesa rada, odnosno poslovođe ili upravnice na gradilištima moraju mnogo više posvetiti pažnje da li radnik pravilno primjenjuje opremu zaštitnu na radnom mjestu, da li su stečeni uslovi za rad, da li su kvalitetne skele postavljene da ne bi došlo do neželjenih posljedica. Osvrnuo se Peulić na posljednji slučaj sa smrtnim posljedicama na radu koji se desio na gradilištu u Banja Luci kada su poginula dva radnika iz Čelinca. Mislim da ti poslodavci su mnogo više izgubili nego da su više posvetili pažnje da jednostavno izgubljen jedan život je mnogo, mnogo skuplji od bilo kakvog profita bilo kog poslodavca. Poručio je Peulić poslodavcima da im je daleko jeftinije da obezbijede mjere zaštite nego rizikuju pogibiju radnika i zatvor. Republika Srpska će izgubiti 200 miliona maraka plasiranih sredstava posredstvom Investiciono-razvojne banke, izjavio je poslanik SDS-a u Narodnoj skupštini Srpske Miladin Stanić, tvrdeći da su to odobravali ljudi koji su najveći dio uzeli u sopstvene džepove i danas se nalaze na ključnim listama SNSD-a. Kako je saopšteno iz SDS-a, narodni poslanik Miladin Stanić je ovim reagovao na informaciju da je Investiciono-razvojna banka od bijeljinskog preduzeća Leder naplatilo samo 98.000 maraka od ukupno plasiranih 3 miliona maraka. Stanić kaže da u masi zloupotreba koje je režim uradio u toku svoje dugogodišnje vladavine posebno se ističe poslovanje Investiciono-razvojne banke Republike Srpske. Naime, Investiciono-razvojna banka, vidite da se na portalima pojavljuju firme koji su koristili kredite Investiciono-razvojne banke bez financijskog posrednika, ti krediti se uglavnom ne vraćaju. Stanić je istakao da je problem nastao onog momenta kada je promijenjena odluka da se sredstva IRB-a plasiraju bez financijskog posrednika i sada imamo problem da oni korisnici, pravni subjekti bez financijskog posrednika ne vraćaju kredite. Radi se o cirka 200 miliona maraka kreditnih sredstava, među kojima su poznata preduzeća Birač, Zvornik. Onog momenta kad koristi 10 miliona maraka IRB sredstava, prebacuje se i OK i 700.000 maraka. Na ovaj način sredstva su dobijali i Leder Bijeljina 3 miliona maraka, Unis Derventa 10 miliona maraka, Farmaland 15 miliona maraka i tako dalje, istakao je Stanić. Lider Srpske demokratske stranke Vukota Govedarica danas je u Bijeljini zajedno sa predsjednikom gradskog odbora SDS-a Mićom Mićićem svečano otvorio nove prostorije stranke u ulici Meše Selimovića. Predsjednik SDS-a Vukota Govedarica je izrazio zadovoljstvo zbog otvaranja novih prostorija stranke u Bijeljini baš na dan krsne slave Svetog Pantelejmona i istakao da je bijeljinski odbor SDS-a uspješan jer ga vodi Mićić koji uspješno vodi i grad. Naglasio je da je za SDS posebno značajan gradski odbor u Bijeljini koji je, kako je naveo, i više nego pobjednički. To je ono što i ja kao predsjednik Srpske demokratske stranke zaista moram da primijetim i da kažem otvorenih usta. Ponosan sam kada vidim da imamo uspješne ljude koji odgovorno vode lokalne zajednice, vode svoj narod i zajedno sa narodom grade
sve ono za što ih je narod birao. U novim prostorijama koje su vlasništvo SDS-a okupljat će se mladi ljudi, ali i svi građani koji žele da se upoznaju o programu stranke, rekao je predsjednik gradskog odbora SDS-a Bijeljina Mićo Mićić. I moram reći da smo mi praktično sa ovom kancelarijom postali pravi domaćini. Mi smo godinama i 20 i nešto godina, 26 koliko postojimo, uvijek smo bili podstanari. Ovaj prostor je vlasništvo Srpske demokratske stranke, kupili smo ga prije 5-6 godina, sad smo ga priveli namjeni i ovdje će biti prije svega okupljanje mladih ljudi iz centra, mjesnog odbora centra, ali svih ljudi i djece koji su zainteresovani da vide, da se učlane, da pogledaju programsku politiku naše stranke. Nove prostorije otvorene su uz prisustvo političkih zvaničnika SDS-a i simpatizera ove stranke. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović boravio je sinoć u Skugriću kod Modriče gdje je razgovarao sa mještanima, rukovodstvom i članovima opštinskog odbora PDP-a. Razgovoru sa građanima prisustvovao je i nosilac liste PDP-a za Narodnu skupštinu Republike Srpske iz izborne jedinice 4 Milan Đukić, predsjednica Seljačke stranke Gordana Vidović koja je kandidat PDP-a za parlament Bosne i Hercegovine kao predsjednik opštinskog odbora PDP-a Milutin Popović. Predsjednik PDP-a Branislav Borenović želeo je da građane upozna detaljnije sa programom obnove i šta ova partija konkretno nudi na predstojećim izborima. Naglašeno je da je vizija boljeg života i budućnosti Republike Srpske ekonomska, demografska, moralna i ljudska obnova Srpske. Republika Srpska treba da se ekonomski gradi, obnavlja i u njoj trebaju ljudi da žive od svog rada, od svog posla, od solidnih primanja i da nas bude naravno dovoljan broj, da bude ovo mjesto u kojem zaista vrijedi i živjeti i nasmijati se, u kojem će biti prostor i za posao i za dostojanstvo i ono što je najvažnije za pravdu. Borenović je također naglasio da Modriča mora da bude privredni zamajac Republike Srpske. I mislim da Modrić ima dovoljno kvalitetnih kadrova da bude privredno obnovljena i da kapaciteti ne samo privredni nego i poljoprivredni budu u suštini stub razvoja Republike Srpske. Poljoprivreda je možda jedan od najjačih potencijala koji Republika Srpska ima, bez obzira na to što je kao grana možda nije toliko intenzivna, ali postoji mogućnosti razvoja poljoprivredne proizvodnje, pogotovo kada su u pitanju manja domaćinstva gdje građani i ljudi na selu traže od nas samo jednu stvar. Garantujete nam dugoročan četvrogodišnji otkup naših proizvoda po određenoj zagarantovanoj cijeni da bismo mogli planirati čime ćemo se i kojim oblikom poljoprivrede baviti. Tu je naravno i naši prijatelji Seljačke stranke koji sigurno imaju šta reći po pitanju upravo obnove poljoprivrede. Nosilac liste PDP-a za Narodnu skupštinu Republike Srpske iz izborne jedinice 4 Milan Đukić rekao je da je PDP među prvim strankama izašao sa programom obnove Republike Srpske. Ono što mi moramo na ovoj izbornoj jedinici to je da ulijemo nadu ljudima da se ovdje može i vrijedi živjeti, da kroz zakonsku regulativu, kroz mjere koje ćemo učiniti u prostoru poljoprivrede, privrede, financijske i poreske discipline, a na kraju i stimulativnih mjera kad je u pitanju demografska obnova, da ljudima vratimo nadu i da shvate da ovdje vrijedi živjeti i da ovdje vrijedi ostati. Kako je istaknuto, cilj je da PDP u ovoj izbornoj jedinici osvoji najmanje jedan poslanički mandat. Grad Bijeljina obilježava slavu grada Svetog Pantelejmona, a tim povodom se danas održavaju razne slavske svečanosti. Svetu liturgiju i litiju je predvodio episkop Zvorničko-Tuzlanski vladika Fotije sa sveštenstvom. Služenjem svete arhijerejske liturgije u hramu Svetoga Đorđa, koji je predvodio njegovo presveštenstvo episkop Zvorničko-Tuzlanski Fotije u sasluženje više sveštenstva, počelo je obilježavanje krsne slave grada Bijeljina Svetog Pantelejmona velikomučenika. Na liturgiji su prisustovali predstavnici delegacije 25 bratskih i prijateljskih gradova, gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić sa saradnicima, predstavnici političkih stranaka iz Bijeljine Republike Srpske, diplomatskog kora kao i brojni vjernici. A ove godine svojim prisustvom je upriličio obilježavanje slave grada i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Nakon liturgije litija je od crkve krenula ulicama grada do zgrade gradske uprave gdje je obavljeno tradicionalno lomljenje slavskog kolača. Tim povodom domaćin slave gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić je istakao značaj prisustva brojnih delegacija iz zemlje regiona koji su posvjedočili nezadrživom razvoju grada u prethodnom periodu, što je dobar znak za njene građane. Bijeljina, grad tolerancije, otvoren grad, grad u kojem se poštuju ljudska prava, vladaju demokratski procesi,
i pravimo neku saradnju. Koristim priliku da se zahvalim predsjedniku Republike koji je došao da uveliča našu slavu i hvala mu na tem. Nadam se da ćemo još dugo godina zajedno sa našim sugrađanima. Kum ovogodišnje slave je gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović, koji je izjavio da mu je pripala velika čast da kumuje bratskom gradu sa kojim su juče zvanično i verifikovali memorandum o bratimljenju ova dva grada. Siguran sam da uz ljudi koji su preuzeli odgovornost i koji već više od deceniju grade marljivo mogu da omoguće svetliju bolju budućnost vama i vašoj deci. Želim da čuvate tradiciju uz pravoslavnu crkvu koja je uvek čuvala integritet i suverenitet naše zemlje. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je novinarima da je njegovo prisustvo na obilježavanju slave grada Bijeljina samo dokaz da svi zajedno mogu i trebaju da rade na razvoju istočnog dijela Srpske, što su pokazali brojni projekti koji su realizovani u prethodnom periodu uz podršku vlade Republike Srpske. Svima onim koji su drugčiji i različiti od nas, poželio da se ovdje etablira pravi mir, trajni mir i da živimo i upražnjavamo naše običaje i našu tradiciju. U svakom slučaju, hvala gradonačelniku na pozivu. Republika Srpska smatra Bijeljinu jednim od važnih strateških centara same Republike Srpske. U oči Svetog Pantelemona sinoć je nakon položenih vijenaca na spomenik borcima poginulim u obrambeno-otadžbinskom ratu na trgu kralja Petra I. Karađorđevića održano i duhovno veče u Centru za kulturu Semberija. Tim povodom prisutnima se obratio gradonačelnik Bijeljine i podsjetio prisutne na prethodni rad lokalne samouprave u domenu razvoja ove regije, istovremeno najavljujući mnoge značajne projekte koji nas očekuju u narednom periodu. Sveštenik Siniša Šarenac, izaslanik njegovog presveštenstva episkopa Zvoničko-Tuzlanskog Fotija, blagoslovio je Pantelijsko duhovno veče, a u programu su učestvovali hor Srbadija, Srpsko kulturno-umjetničko društvo Semberija i dramski umjetnici iz Beograda. Opština Istočni i Stari grad obilježila je dan i krsnu slavu opštine Svetog velikomučenika Pantelejmona. U hramu Svetog Pantelejmona na Vučjoj Luci jutros je svetu arhijerejsku liturgiju služio mitropolit Dabrobosanski Hrizostom. Potom je oko hrama prošla svečana litija i obavljeno lomljenje slavskog kolača. Slavske svečanosti u Istočnom Starom gradu počele su sinoć. Njegovo visoko preosveštenstvo, mitropolit Dabrobosanski Hrizostom, nakon svete arhijerejske liturgije u obraćanju brojnim vjernicima, istakao je da svetog Pantelejmona slavimo i prizivamo da nas svojim molitvama zaštiti pred Gospodom, da nam pomogne da se moli za nas. Bog mi je dao toliki blagoslov i blagodat da nauku koju je izučavao medicinu pretvori upravo nauku čuda koje je on pokazivao pred svima, ne samo pred vjernim koji su dolazili i tražili pomoć od njega, već i pred samim carem. Načelnik Istočnog Starog grada Bojo Gašinović rekao je da su stanovnici ove opštine, uprkos svim svakodnevnim problemima i izazovima, ponosni na 26 godina postojanja ove nerazvijene lokalne zajednice i 16 godina od osveštanja hrama Svetog Pantelejmona. Ova teška vremena, zaista je teško planirati šta bi čovjek uradio, ali ne smijemo da stanemo. Moramo da planiramo određene aktivnosti, da pokušamo, kao što rekao, evo već niz godina ponavljam, institucionalno da ojačamo ovu opštinu koja je izrazito nerazvijena, ruralnog karaktera, gdje moramo da pomognemo onim stanovnicima koji su opredijelili da žive ovdje, da damo sve od sebe zajedno kao opština i kao grad Istočna Stara Republika Srpska, da pokušamo svim sredstvima zadržimo ovu mladost i da ovdje jednoga dana bude opština koja je razvijena, opština koja ima osnovne funkcije. Obilježavanje dana i krsne slave opštine Istočni Stari grad počelo je sinoć polaganjem vijenaca na spomen obilježju srpskim borcima iz proteklog odbrambeno-otadžbinskog rata. Vijenca su položili načelnik opštine, predstavnici grada Istočno Sarajevo, regionalne boračke organizacije i boračke organizacije opštine Istočni Stari grad, predstavnici opštinskih odbora SNSD-a, PDP-a i SDS-a i predstavnici penzionera. Ova mala opština je dala 100 boraca koji svoje živote položili u Republiku Srpsku da bi mi danas živjeli i uživali ove blagodete Republike koju moramo čuvati radi njih i nikad ne smijemo zaboraviti njihovu žrtvu. Obaveza nam je
da na ovom ovdje mjestu i da u spomin kapeli u porti crkve Svetog Pantelemona na Vučoj Luci stalno se sjećamo tih ljudi, da se molimo za njihovu dušu, da ne zaboravljamo njih, da ne zaboravljamo njihove porodice. Najzaslužnijim pojedincima za pomoć i podršku u razvoju ove opštine na svečanoj sjednici dodijeljene su plakete sa poveljom opštine Istočni Stari Grad, a dobili su ih ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović i bivši predsjednik skupštine opštine Pale i nekadašnji direktor paljanske pilane Nenad Pandurević, te delegat u Domu naroda parlamentarne skupštine BiH Darko Babalj i doktor iz italijanskog grada Vicence Sante Bersane. Načelnik opštine Derventa Milorad Simić i direktor preduzeća Geokop Derventa Savo Ružojčić potpisali su ugovor o izvođenju radova na spoljašnjem uređenju gerontološkog centra Derventa. U ovaj objekat opština Derventa uložila je 4,8 miliona maraka, a Ministarstvo za izbjeglice i raseljena lica Republike Srpske oko 2,9 miliona maraka. Vrijednost ugovorenih radova spoljašnjeg uređenja gerontološkog centra iznosi 240.000 maraka. Ugovor je potpisan sa izvođačem radova, a rok za završetak radova je 45 dana. Upločavanje, odvodnja, oborinske vode, travniti tereni, zelenilo i još će biti jedna mala faza, ali ja bih rekao neko bolje vrijeme. Ali u svakom slučaju da ispunimo one osnovne uslove za tehnički prijem i da ispunimo iz sporazuma sa ministarstvom sve ono što smo jedni i drugi preuzeli. Rekonstrukcija gerontološkog centra je završena i objekat bi mogao početi sa radom do kraja godine. U narednom periodu očekuje se nabavka opreme. Smještajni kapacitet je 94 mjesta, a 50 korisnika izrazilo zainteresovanost za ovaj smještaj. Izbjeglice i raseljena lica koja do sad nisu riješila stambeno pitanje bit će smještena u gerontološki centar. S nestrpljenjem očekujemo otvaranje zato što mi gradimo jednu ustanovu razvojnog karaktera koja u sebi nosi jednu humanu poruku. Nakon 20 i više i 5 godina mi rješavamo problem izbjeglih i raseljenih lica, a osim toga dobijamo i kapacitet jedan za ekonomski smještaj korisnika. Sa preduzećem Geokop potpisan je i ugovor o rekonstrukciji putnog pravca Dželinjak Debela obala u dužini od 5 km i vrijednosti 780.000 maraka, a uskoro će i sanacija putnih pravaca Provalija 3 Kruške, Begluci Kostreš i Pojezna Osinja. Grad Prijedor spada u grupu privredno razvijenih lokalnih zajednica u Republici Srpskoj. Za prvih 6 mjeseci ove godine ukupno je prijavljeno 86 privrednih subjekata na području grada. Kako kaže Rade Rosić, načelnik odjeljenja za privredu i poljoprivredu grada Prijedora, najviše prijava se odnosi na zanatsku djelatnost. Odjavljena su 102 privredna subjekta, a najveći broj odjava odnosi se na ugostiteljsku djelatnost. Najviše prijava se odnosi na zanatsku djelatnost, a ukupan broj registrovanih odjavljenih privrednih subjekata na području grada Prijedora je 102, od čega je najveći broj odjavljenih privrednih subjekata se odnosi na oblast ugostiteljstva. Većina podsticaja gradske uprave za preduzetnike se realizuje u drugoj polovini godine, tako da očekuju da će u narednom periodu biti više registrovanih privrednih subjekata. Svakako mi u drugoj polovini većina naših podsticaja za oblast preduzetništva se realizuje u drugoj polovini godine, tako da očekujemo da će u narednom periodu biti više registrovanih privrednih, do kraja godine više registrovanih privrednih subjekata. Mi trenutno imamo objavljene pozive za podsticaje samozapošljavanja, zapošljavanje novih radnika, uvođenje standarda i nabavku opreme i mašina za preduzetnike. Osim unapređenja administrativnih procesa koje grad Prijedor je realizovao posljednjih godina, uvođenjem ISO standarda i BRC certifikata, gradska uprava ima dobru saradnju sa međunarodnom organizacijom GIZ, UNDP, USAID, SDC, SIDA i slični koji pružaju podršku lokalnim zajednicama na prostoru Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. U Derventskoj mjesnoj zajednici Osinja služen je parastos svim poginulim borcima u otadžbinskom ratu. Vijence su položili načelnik opštine Derventa Milorad Simić, predstavnici opštinske boračke organizacije Derventa, kao i porodice poginulih boraca. Ni 23 godine nakon rata bol i tuga ne prolaze. Milica Trivunović i Milosava Savić su izgubile sinove u proteklom ratu i kako kažu nema dana da ne pomisle na njih. Iako godine nose svoje i zdravlja je sve manje, svake godine prisustvuju parastosu. Da je Bog do, da sam mogla zamijeniti, najbolje bilo.
Šta će ostane iz Slava Soma? Uspomene su teške i ružne, a kad drugoj nema, šta ćemo? Trpiti se mora, dođemo na spomenik, upalimo svijeće, položimo cvijeće, to je to. I onda pozivaju nas i gore na kraljicu, gdje on poginu, mi idemo svake godine 7. septembra. Pa eto, stojim se malo, tješimo. Šta ćemo, nema pravde, nike, nema ništa. 9. avgusta crkva u Osinji slavi krsnu slavu Svetog Pantelejmona, a nakon služene liturgije održan je i parastos s poginulim borcima. Iz opštinske boračke organizacije Derventa ističu da će nastaviti da odaju počast svim borcima koji su život dali za odbranu Republike Srpske. Pa ja kao predsjednik boračke organizacije moram da kažem, porodice poginulih boraca su zbrinute od strane ove države i tako dalje. Sad zdravstvena stanja ne mogu da komentaršem, godine čine svoje. Ali ja želim ovdje da istaknem ovom prilikom da ćemo mi nastaviti da odajemo počast našim poginulim borcima, da evo ovog momenta bi želio da se zahvalim prvenstveno načelniku opštine Derventa i lokalnoj zajednici, kao što je i rekao predsjednik mjesne boračke organizacije, koji su pomogli da se ovaj spomenik malo adaptira, preuredi i ako Bog da to još malo bolje i uradimo. Osinjska brigada je bila odlučujuća u odbrani ovog područja. Do Broda u važnim bitkama izgubljeno je 76 ljudi, a do rasformiranja brigade živote za odbranu Republike Srpske dalo je još 30 boraca. Među 20 ponuđenih rješenja za izgradnju duhovnog centra u Mrkonjićima, najbolje je rješenje trebinjskog preduzeća Kontura, koje je danas prezentovano u Gradskoj upravi Trebinje. Ukupna vrijednost projekta, koji će se prostirati na 800 metara površine, se procjenjuje na 1 milion i 600.000 maraka. Urbanističko-arhitektonsko rješenje obuhvata kompletan projekat, crkvu Svetog Vasilija, kompleks oko crkve, staze kroz selo, konak sa smještajnim kapacitetima te palionicu svijeća u porti crkve Svetog Nikole. Ukupna vrijednost projekta, koji će se prostirati na oko 800 metara kvadratnih, procjenjuje se na 1 600 000 maraka. Znači, novac u kompletu imamo. Nije nam potrebna neka budžetska dodatna sredstva, već se ljudi sami javljaju. Znači, danas ću da saopštim da imamo dvojicu novih donatora spremnih da finansiraju sve ovo do kraja, a to je vjerovatno i Sveti Vasilij Osuški nas prati i gleda da li smo zajedno i mi upućujemo i jesmo zajedno i očito je da će ovo, evo na današnji dan saopštavamo, biti u konačnici izrađeno. Da zahvalimo i Svetom Vasiliju Ostroškom koji nam je dozvolio da budemo dio tima koji će da gradi ovakvo mjesto kako i priliči rodno mjesto Svetog Vasilija i rodnoj zemlji iz koje je on pošao. Početak radova na izgradnji duhovnog centra očekuje se na proljeće naredne godine. Gradnja će trajati najmanje 3 godine. Nakon završetka projektne dokumentacije radit će se na rješavanju imovinskih predmeta sa mještanima, za koje je izgradnja ovog svetilišta znači mnogo. Neće samo da znači mještanima Mrkonjića, nadam se da će on imati veliko značenje čitavoj Popovo-Poljskoj vali, gradu Trebinju, silnoj i moćnoj Hercegovini i vaskolikom srpskom narodu, mađe god on živi. Konzul Srbije u Republici Srpskoj Radoslav Ilić posjetio je da je projekat u Mrkonjićima samo još jedan od onih koje podržava vlada Srbije, zahvaljujući paralelnim vezama Srbije i Republike Srpske. Ove godine Srbija je uložila skoro 20 miliona maraka u različite projekte u Republici Srpskoj. To je samo jedan u nizu projekata koje vlada Republike Srbije i Republika Srbija podržava u Republici Srpskoj, zahvaljujući izuzetnim odnosima, specijalnim paralelnim vezama koje postoje između Republike Srbije i Republike Srpske. Zahvaljujući tome, od početka godine do sada vlada Srbije je uložila skoro 10 miliona evra u različite infrastrukturne i druge projekte u Republici Srpskoj i uveren sam da će tako i nastaviti. Objekti u Mrkonjićima gradit će se od tradicionalnih materijala u skladu sa duhovnom tradicijom i crkvenim graditeljstvom. Ideja je da se cijelo selo Mrkonjići pretvori u svojevrstan duhovni hodočasnički centar sa izgrađenim pješačkim stazama koje će pohoditi na hiljade vjernika i poklonika Svetog Vasilija iz svih krajeva svijeta. Supruzi glumca Nebojše Glogovca Milici Glogovac sinoć je uručena nagrada Zlatni platan kojom je njen suprug posthumno nagrađen od Savjeta festivala mediteranskog filma koji se po 6. put održava u Trebinju. Dodjeli platana prethodila je izložba nagrada Nebojše Glogovca pod nazivom Vječni Nebojša.
Zlatni platan koji je posthumno dodijeljen velikanu srpskog glumišta Nebojši Glogovcu dokaz je da mu njegovo rodno Trebinje i Trebinski festival uzvraćaju ljubav i poštovanje koje je on izuzetno gajio prema ovom gradu, rekla je supruga prerano preminulog glumca Milica Glogovac. Da sam ipak da bi na ovu nagradu, na Zlatni platan u Trebinju bio baš naročito ponosan, da bi se hvalio na sve strane. Jer ovo je dokaz da mu Trebinje, Trebinski filmski festival uzvraća ljubav i poštovanje, jer isto tako izuzetno veliko ljubav i poštovanje Nebojše gajio prema ovom gradu, prema njegovom Trebinju. Grad na koji je, kažem, bio jako ponosan, volio ga je više nego jedan drugi grad. Dakle, hvala Trebinju, hvala Trebinskom filmskom festivalu, hvala i na ovoj divnoj izložbi. Hvala. Umjetnički direktor festivala mediteranskog filma Peđa Milojević rekao je da je nagrada prvi korak grada Trebinja da se zahvali svom Nebojši, a uspomena na njega vječno će da traje. Sa Nebojšinom suprugom Milicom u Trebinje je doputovala i njegova kćerka Sunčica. Lani kad smo dodjeljivali nagradu veliku Povelju Leotara, nešto sam rekao, ti imaš dobrog materijala za Zlatnog platana na savjetu, a znaš šta, još si mlad. Znači, tada pričali sam, rekao, bilo je prerano, imat ćeš još uloga. Nažalost, sad je možda ovo i prekasno. Ali bit će Glogovaca još i tu Trebinju. Dodjeli platana prethodila je izložba nagrada Nebojše Glogovca pod nazivom Vječni Nebojša. Izložba je u Trebinje stigla zahvaljujući njegovom ocu Milovanu, uz izuzetnu želju da dio njega i nakon njegove smrti stigne u ovaj grad. Jer je želeo da na kraju ipak nekako i svoj fizički život završi u Trebinju ili malo više da provodi vremena u Trebinju, na ovaj način on je ponovo došao i on je sa nama. Glogovac je u svojoj glumačkoj karijeri dobio onoliko nagrada koliko neko ne bi ni za tri života, rekao je na otvaranju izložbe filmski kritičar Milan Špiček. Te videti samo deo nagrada koje je Nebojša dobio, što za čoveka umetnika, kakav je bio Nebojša Glogovac, je toliko koliko bi neko za svoja tri života dobio. Festival mediteranskog filma prošle godine zatvorio je upravo Nebojša Glogovac i film Ustav Republike Hrvatske, gdje je glumio glavnu ulogu. U Republici Srpskoj danas je preovladavalo pretežno sunčano i toplo vrijeme. Sutra sunčano i vrlo toplo. Uveče i tokom noći na sjeveru i zapadu povremeni pljuskovi sa grmljavinom. U Republici Srpskoj sutra ujutro sunčano i toplo. Oko rijeka i po kotlinama ponegdje prolazna magla. Tokom dana pretežno sunčano i vrlo toplo vrijeme uz malo oblaka. Popodne na severozapadu postepeno na oblačenje koje uveče i tokom noći donosi povremenu kišu i pljuskove sa grmljavinom. Temperatura vazduha danas se kretala u intervalu od 32 do 37 stepeni, dok će sutra biti od 31 do 36. U subotu, u noći i ujutru na zapadu i sjeveru oblačno uz povremenu kišu. Tokom dana malo niže i prijatnije temperature uz sunčane periode. Dnevna temperatura vazduha od 26 do 33 stepenja. U nedjelju pretežno sunčano i ponovo toplije vrijeme u svim predjelima. Popodne na jugozapadu razvoj oblaka. Dnevna temperatura vazduha od 29 do 34 stepenja. U ponedjeljak pretežno sunčano i vrlo toplo vrijeme. Popodne na jugoistoku razvoj oblaka koji će u brdsko-planinskim predjelima donijeti pljuskove. Dnevna temperatura vazduha od 31 do 36 stepeni Celzijusovih. Pogledajmo još jednom vijesti dana. Dodik je danas ponovio, opozicija sprema dramatični plan za izbore. Iz opozicije poručuju, Dodik izmišlja basne i bajke za djecu. Nakon velike tragedije na gradilištu u Banja Luci, potpredsjednik Saveza sindikata za privredu Tane Peulić poručuje zaštititi radnike, ne rizikovati pogibiju i zatvor. Bijeljina i Istočni Stari grad obilježavaju krsnu slavu Svetog Pantelejmona. U Derventi potpisan ugovor za uređenje gerontološkog centra.
Izrael ispalio 140 raketa na području Gaze. Vrijeme, sutra sunčano i vrlo toplo, tokom noći pljuskovi. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.